Posebno je opasno ronjenje u ekstremnim uslovima kakvi trenutno vladaju na području Beograda. Od nestanka Splićanina Mateja Periša prošlo je 30 dana, srpska policija ne obustavlja potragu za njim, uprkos ekstremnim uslovima za pretragu dna Save i Dunava. Mladen Mijatović, novinar televizije Pink, istraživao je kako izgleda ronjenje u ovo doba godine. Ronjenje je atraktivna i lepa aktivnost samo ako se poštuju sva pravila bezbednog ponašanja pre i tokom zarona, kao i za vreme izrona. Posebno je opasno ronjenje u ekstremnim uslovima kakvi trenutno vladaju na području Beograda. Temperatura reke Save je 4 stepena, vazduha 2 stepena, a brzina vode u Savi je 1 metar u sekundi.